Univerzitet u istočnom Sarajevu promovisao je 32 doktora nauka iz različitih oblasti. Ovo zvanje je podsticaj za nastavak daljeg usavršavanja i napredovanja, istaknuto je na promociji. Svakako ovo da znači mnogo, ali nije uopšte kraj obrazovanja. Ne samo da postoje i recimo postdoktorske studije, pogotovo na zapadu, nego pogotovo mi koji radimo sa studentima i nastavi, ali koji radimo i praktično recimo u privredi. Nama je ovo samo jedan preduslov da imamo neko, ajde da kažemo, dosta šire znanje od većine ljudi o nekim pitanjima. Međutim, činjenica se mijenjaju, teorije se mijenjaju. Da bismo bili aktualni, mi moramo svaki dan da budemo u materiji. Kao krajnja instanca, krajnji stadijum u ovom trociklusnom stepenu obrazovanja je postignut, ali to nije limit, mora da se napreduje, da se prate trendovi, nauka, tehnologija napreduje iz dana u dan. Mi se trudimo da to pratimo koliko možemo, obzirom na okruženje i financijske aspekte koji nas sve sputavaju na tom putu, ali ako ne može baš to da ispratimo, može i intelektualno, a valjda će neko bolje vrijeme doći koje će nam omogućiti da i financijski i tehnološki ispratimo ta znanja koja već posjedujemo. Univerzitet u istočnom Sarajevu izrastao je u stabilnu visokoškolsku ustanovu, istakao je rektor univerziteta Mitar Novaković i dodao da se većina nastave na univerzitetu održava vlastitim kadrovima. Naš rad je javan, nas prate mnogi, pa i sredstva informisanja, što nas raduje i treba da nas prate, da znaju šta radimo, jer sve to doprinosi boljoj informisanosti i naših studenata, a i javnosti, jer smo mi i dužni prema društvu, da sve ono što društvo ulaže i izdvaja za potrebe visokoškolskih institucija, treba to i uzvratiti. Mislim da su ovo pogodni momenti kad slavimo te godišnjice, da istaknemo i to gdje smo, šta smo, šta smo uradili i naravno mi smo i ponosni na naše diplomce. Ministar prosvjete i kulture u vladi Republike Srpske Goran Mutavdžija istakao je značaj univerziteta u istočnom Sarajevu i najavio niz promjena u sistemu visokog obrazovanja koji će omogućiti efikasnije funkcionisanje obrazovnog sistema. Mi želimo da uvrstimo i ove elemente koji se tiču rangiranja fakulteta, jer smo svjesni da imamo veliki broj visokoškolskih ustanova koji školuju isti obrazovni profil, a između tih obrazovnih institucija ne zna se ko je gdje. Prije svega u domenu nastavnog kadra koje predaje na tim fakultetima, njihovih odnosno značaja njihovog kao ličnosti u naučnom životu Republike Srpske i regiona. Drugim riječima, da nađemo neki modalitet na osnovu kojeg ćemo rangirati i fakultete koji školuju takve kadrove. U ovom slučaju mislimo isključivo na fakultete ekonomske i pravne fakultete, ali u perspektivi i one druge gdje se pojave tri ili više istorodnih institucija. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta odbrane iz Beograda, Mitar Novaković i Miodrag Jeftić, potpisali su danas sporazum o saradnji ova dva univerziteta u različitim oblastima. Rektoru Jeftiću uručena je i povelja Univerziteta za posebne zasluge i izuzetan doprinos razvoju Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Mislim da ćemo najviše moći da iskoristimo u oblasti obrazovanja kada je u pitanju drugi i treći ciklus. I do sada je to bilo za postdiplomske studije, za specijalizacije, za doktorske studije. Smo jako i takako zainteresovani da se koriste potencijali kojima raspolaže ovaj univerzitet, koji nisu mali i u kadrovima, a i, vjerujte, i u opremljenosti, koja je sigurno na vrhunskom nivou. Mi, naravno, kao mlad univerzitet, državni univerzitet Republike Srbije, imamo ambicije da uspostavimo što je moguće bolju saradnju kako sa univerzitetima u Republici Srbiji, tako i sa univerzitetima u regionu, od kojih je Univerzitet u Sarajevu, koji pripada korpusu našeg nacionalnog bića, predmet našeg većeg interesa i želje da te naše potencijale, naše resurse, koji objektivno rečeno nisu tako mali, stavimo u službu nauke, u službu napređenja znanja i jačanja svega toga. Pripadam ljudima koji misle da najbolji ostaju ovde, da najbolje nisu otišli van zemlje, van svoje matice. Dakle, u tom kontekstu naš zadatak je da stvorimo preduslove, da zajednički radimo, da najbolje, da naša deca, da naši ljudi ostaju ovdje. Univerzitet u Istočnom Sarajevu prvi je javni univerzitet u Bosni i Hercegovini koji je uspješno okončao proces akreditacije po bolonjskim standardima. Ovaj univerzitet sastoji se od 17 organizacionih jedinica u 10 opština Republike Srpske.